koji relativiziraju i minimiziraju ove utvrđene činjenice. Političari uspostavljaju pseudonaučne komisije da ponovo napišu historiju opsade s ciljem političke dobiti. Stanovnicima Sarajeva se govori da su sami sebe napadali. Slavljenje osuđenih ratnih zločinaca sada je sve snažnije. To je neprihvatljivo. Srbija ne zna. Ne zna, do dana danas ne zna šta se događalo pod Miloševićem u posljednjoj deceniji 20. veka. Narod nije upoznat sa ubistvom Jugoslavije. Ko je arhitekta i planer toga ubistva? Narod nije upoznat sa užasnim zločinima Slobodana Miloševića ili zločinima njegovog režima. Narod ne zna da je samo u jednom selu kod Prijedora u jednom danu zaklano 102 dece. Narod ne zna da je od naših granata, srpskih, u Sarajevu ubijeno više od 1000 dece, ubijeno više od 10.000 civila. Magla agresije na Bosnu se ne razilazi, sve je gušća. Jezikom okupatora posebno je izražena brutalna agresija na istinu. Zaboravlja se da je propaganda ključno oružje politika koje su zamijenile oružja i oruđa. Propaganda uz obavještajni sektor ključni je dio specijalnog rata koji Srbija i danas vodi protiv Bosne. A gore od neistine je samo njeno predstavljanje istinom. Ti ljudi